Poslednjih godina civilna zaštita u Republici Srbiji ponovo dobija na značaju, a nadležne službe rade na njenom jačanju i osavremenjavanju kako bi mogla efikasno da deluje pod raznim okolnostima, a naročito u uslovima sa većih klimatskih promjena koje neretko ugrožavaju ljudske živote i izazivaju materijalnu štetu. Novi zakon o vanrednim situacijama omogućuje formiranje operativnih snaga civilne zaštite koje će biti profesionalno opremljene i obučene za delovanje u vanrednim situacijama. U Šumadijskom okrugu smo formirali 7 specijalističkih jedinica različitih specijalnosti sa ukupno 252 pripadnika. Već u mesecu maju krećemo sa najpre sa obukom specijalističke jedinice za zaštitu od požara i po završetku obuke svaki pripadnik će dobiti novu savremenu uniformu i očekujemo da će te jedinice biti spremne za dejstvovanje već u letnoj sezoni. Svečanosti koje je u prostorijama Crvenog krsta održana povodom Svetskog dana civilne zaštite prisustvovali su predstavnici MUP-a Srbije, Vojske Srbije, Gradske uprave za vanredne situacije, kao i predstavnici kragujevačkih preduzeća i organizacija koje aktivno učestvuju u sistemu civilne zaštite.